Francuska treba da ukine antiruske sankcije kako bi sa sebe skinula teret njihovih posljedica i rešila ukrajinsku krizu, izjavio je Laurent Jacobelli, član francuskog parlamenta. Političar smatra da, uprkos ograničenjima, situacija u Rusiji nije tako loša kako je rekao. Rublja je ojačala, izvoz je porastao, što se ne može reći za Francusku. Sankcije nisu delotvorne, ogorčen je ovaj francuski poslanik. Jacobelli je predložio ukidanje sankcija i naglasio da je to jedini način da se reši ukrajinska kriza. Jedini koji pate od ovih sankcija su nacije koje su ih uvele, uključujući i Francuze, dodao je Jacobelli. On naglašava da Francuska igra posebnu ulogu u Evropi, a pridruživanje antiruskom horu lišilo je lidera Republike mogućnosti da bude pregovarač između Moskve i Kijeva. Poslanik je napomenuo da je jedini način da se dođe do rešenja krize u Ukrajini putem pregovora i diplomatije. On upozorava da je poremećaj lanaca snabdevanja doveo do ekonomskih problema u Evropi i Sjedinjenim državama, pre svega do povećanja cene hrane i goriva, a da su ruske rezerve zamrznute u iznosu od 300 milijardi dolara, prenosi Espresso.